Ovaj naš ciklus emisija, koji se tiče velikih gospodnjih i bogorodičinih praznika, nazvali smo Tajna praznika. I zaista svaki od ovih praznika nosi određenu tajnu sa sobom. Preobraženje gospodnje, praznik u koji se Gospod Isus Hristos na gori Tavor pred svojim učenicima Petrom, Jakovom i Jovanom preobrazio, nosi određenu tajnu svetlosti koja je, kao što smo videli iz prethodnih emisija, negde prisutna u svakom prazniku. Tako, praznik nad praznicima, Vaskrsenje, čitav je prožet određenom svetlošću gospodnjom. I uvek kada govorimo o svetlosti, govorimo o životu, o večnom životu koji nam Gospod daruje. U prazniku preobraženja gospodnjeg i u njegovom troparu pevamo: Preobrazio si se, Gospode, pokazavši učenicima svojim slavu Tvoju, u onolikoj meri koliko su oni mogli da je prihvate. Kaže se dalje: Neka zasija i nama svetlost Tvoja svagda postojeća. Apostoli Hristovi, Petar, Jakov i Jovan, mogli su da shvate, vide i prihvate tu svetlost preobraženog Gospoda u onolikoj meri koliko je ljudima dato. Tako i mi prihvatamo i vidimo onoliko koliko možemo svojim telesnim očima. Hristos nam pokazuje u svojoj svetlosti slavu svoju koju ćemo tek videti u onom vaskrslom Gospodu i u vaznesenom Gospodu. Treće godine svoje propovedi na zemlji, Gospod naš Isus Hristos, približavajući se dobrovoljnom stradanju svom radi spasenja našeg, poče kazivati učenicima svojim da njemu valja ići u Jerusalim i mnogo postradati od starešina i glavara svešteničkih i književnika i da će ga ubiti. On to poče govoriti učenicima u okolini Kesarije Filipove, kada ga Petar ispovedi kao Sina Božijeg rekavši: Ti si Hristos, Sin Boga živoga. Spasiteljeve reči o stradanju i smrti silno ožalostiše učenike, osobito apostola Petra, koji stade odvraćati Gospoda od toga govoreći: Bože sačuvaj, to neće biti od tebe. Primetivši ožalošćenost svojih učenika i želeći da im olakša, Gospod obeća nekim od njih pokazati slavu svoju koju će on imati po stradanju svom rekavši: Imaju neki među ovima što stoje ovde koji neće okusiti smrti dok ne vide Sina čovečijega gde ide u carstvo svome. Nakon 6 dana posle toga Gospod, praćen učenicima i mnoštvom naroda, krenu iz okoline Kesarije Filipove u predele Galileje i stiže predveče do Galilejske gore Tabor. Imajući običaj da se noću povlači od svojih učenika radi usamljene molitve Bogu Ocu, Gospod Isus, ostavivši pod gorom narod i uzevši sa sobom od učenika svojim samo Petra, Jakova i Jovana, uziđe s njima na vrh Tavora da se pomoli. I udaljivši se malo od njih, stade se moliti. A 3 učenika, umorni nešto od penjanja na visoku goru, nešto od duge molitve, zaspaše, kao što kazuje Evanđelist Luka. Petar i koji bejahu s njim, bejahu zaspali. Dok oni spavahu i rasvit beše na pomolu, Gospod Hristos se preobrazi blistajući slavom svoga božanstva i po naređenju njegovom presadoše mu 2 proroka. Mojsije od mrtvih, Ilija iz raja, i govorahu s njim o izlasku njegovu koji mu je trebalo svršiti u Jerusalimu. Ovaj razgovor i naročito pojava božanske sile probudiše apostole i oni videše neiskazanu slavu Gospoda Isusa. Lice mu je sijalo kao sunce, haljine njegove bleštahu kao sneg i 2 čoveka stajahu u toj slavi i govorahu s njim. Od toga učenike spopade strah i otkrivenje Svetoga Duha oni odmah poznaše u tim ljudima Mojsija i Iliju i razumeše da se razgovor vodi o dobrovoljnom stradanju Hristovom. Slušajući razgovor, učenici stajahu s trepetom, naslađujući se u isto vreme gledanjem božanske slave, ukoliko to beše moguće za njihove telesne oči. I sam Gospod im pokazao svoje slave onoliko
koliko to može, videti priroda čovečija i ne lišiti se vida. Jer je nemoguće smrtnome čoveku videti nevidljivo besmrtno božanstvo. Mojsije je u starini molio Boga da mu na očigledan način pokaže slavu svoga božanskog lica. Ali mu je Gospod odgovorio na to: ne može čovek lice moje videti i živ ostati. A kada razgovor Gospoda Hrista sa Mojsijem i Ilijom beše pri kraju, i apostoli Duhom Svetim saznadoše za njihov odlazak, ožalosti se Petar što će proroci otići iz očiju od njihovih i želeći da se neprestano naslađuje divnim prizorom slave Hristove i čestnih proroka, on se osmeli i reče: Gospode, dobro nam je ovde biti i da načinimo tri senice, jednu tebi, i jednu Mojsiju i jednu Iliji. Dok Petar to govoraše, svetao oblak koji oba proroka beše doneo Hristu i koji opet po Božijem naređenju imao uzeti ih i odneti svakoga na svoje mesto, zakloni apostole, okruživši vrh gore, i još više se uplašiše apostoli, kada, približujući se ka Hristu, zađoše u oblak i čuše iz oblaka glas koji govoraše: ovo je sin moj ljubljeni, njega poslušajte. Pri ovim rečima odozgo, apostoli od velikog užasa potpuno izgubiše prisustvo duha i strahovito uplašeni padoše na zemlju. A kada oni popadaše ničice, slava Gospodnja i proroci s njom sakri se od njih. Gospod pak, pristupivši učenicima koji ležahu na zemlji, dotače ih se govoreći: ustanite i ne bojte se. I podignuvši oči svoje, učenici nikoga ne videše do Isusa sama. I poče svitati i oni stadoše silaziti iz gore. I Gospod im zapovedi da nikome ne kazuju što su videli dok on, posle stradanja i smrti, ne vaskrsne u treći dan iz groba. I oni ućutaše i nikom ne javiše ništa u one dane od onoga što videše. U apostolu koji slušamo na ovaj praznik čujemo svedočanstvo svetog apostola Petra o Hristovom preobraženju na gori Tavor. Petar savetuje sve hrišćane da budemo spremni i da težimo ka savršenstvu i da se uzdižemo na lestvici vrlina. Istovremeno, svedoči o događaju na Tavoru kao onaj koji je to lično video. Sveti apostol i evanđelist Matej, opisujući događaj preobraženja Gospodnje na gori Tavoru, navodi da je Gospod sa sobom poveo tri svoja učenika: Petra, Jakova i Jovana. Njih trojica su svedoci Hristovog preobraženja na gori Tavoru, javljanja Mojsija i Ilije i reči očevi koji su se čule sa neba: ovo je sin moj ljubljeni, koji je po mojoj volji, njega slušajte. Zašto su se na goru popela samo tri učenika, ne svi? Blaženi Teofilak navodi da Juda nije bio dostojan ovog viđenja, a Gospod ga nije želeo ostaviti samog, jer mu nije želeo dati nikakav razlog za izdajstvo. Na goru su se mogli popeti samo oni koji su bili dostojni iste. Potrebno je bilo osloboditi se strasti i da se uzdignu duhom. Gospod je poveo Petra jer ga Petar silno ljubljaše, Jakova jer je Jakov bio revnitelj, što je i dokazao stradanjem za Gospoda, a Jovana jer je bio ljubljeni Hristov učenik. Na pitanje zašto su se pojavili baš Mojsej i Ilija, odgovaramo da bi se pokazalo da je Hristos gospodar zakona i proroka, živih i mrtvih. Ilija je prorok koji je još živ, a Mojsej zakonodavac koji je davno umro. Ali to je bilo također zato da bi se videlo da se on ne protivi ni zakonu ni Bogu, jer Mojsej ne bi govorio s onim koji se protivi njegovim odredbama, niti bi revnitelj Ilija trpeo protivnika Božijeg. Mojsej i Ilija su se javili također da bi se oslobodili sumnje oni koji su za Isusa govorili da je on Ilija ili jedan od proroka. Neko će upitati na koji način su učenici Hristovi prepoznali Mojsija i Iliju da su to oni zaista. Činjenica je da ikona u to vreme nije bilo, niti su znali kako su oni izgledali, ali prepoznali su ih po rečima koje su govorili Gospodu. Praznik preobraženja počeo se slaviti na istoku u periodu od 6. do 8. veka. Najranije i najoriginalnije besede možemo naći kod svetog Andreja Kriskog. Da se ovaj praznik počeo slaviti na celom istoku u 8. veku, svedoče nam napisane bogoslužbene pesme od strane svetog Jovana Damaskina i svetog Kozme Majonskog. U tom periodu već je bila završena redakcija službe,
Na zapadu ovaj praznik se počeo slaviti tek 1457. godine. I to u slavu pobede nad Turcima od strane hrišćanske vojske kod Beograda. U prazniku preobraženja gospodnjeg, pored apostola Hristovih Petra, Jakova i Jovana, pojavljuju se prilikom preobraženja Hristovog na gori i starozavetni proroci Mojsije i Ilija. Jedan predstavnik zakona, drugi predstavnik proroka. I imamo Hrista kao ispunjenje zakona i proroka. Kako nam stihovne stihire pevaju uoči praznika preobraženja, pojavljuju se predstavnici zakona i proroka i Hristos koji je ispunjenje istih. Takođe vidimo i apostole koji su svedoci ovoga događaja i upravo oni treba da odu u svet posle ovoga događaja i da propovedaju Hrista.